Oko 30 volontera, novih članova i organizatora odreda izviđača Plamen Banović okupilo se u grad Potoku gdje je organizovan trodnevni ljetni kamp za izviđače. Kamp je upriličen u okviru projekta Izviđački svijet Aide Logavić, članice odreda izviđača Plamen, i predstavlja samo dio planiranih aktivnosti koje će se realizovati u narednom periodu. Ja sam prošle godine išla u Sloveniju na Bohinjsko jezero i imala sam tamo taj wood badge kurs. To je instruktorski kurs i samim tim sam dobila tu ideju za projekat kako bi mogli da napravimo neku aktivnost djeci, novim članovima, kako bi oni vidjeli izviđače i kako je to nama kada mi odemo negdje. Dobila sam tu ideju zato što moram da završim projekat kako bi ja osvojila taj instruktorski čin. Nekako ova ideja mi je najviše prirasla srcu nekako, zato što djeca će ju uživati, bit će im lijepo, neće biti samo neki bezvezi projekat koji nema svrhu. Kako nam je Aida kazala, cilj njenog projekta je da se novi članovi upoznaju sa izviđačima i njihovim aktivnostima, te za njih će se organizovati radionice, učit će, zabavljat će se, a imat će priliku i upoznati nove prijatelje. Obavezno nakon ovog kampa, naravno, pravljenje sastanaka i aktivnosti, naredne aktivnosti za nove članove, kako ne bi to bio samo jedan kamp i onda da prestane. Naravno imat ćemo stalno neke sastanke, izlete ćemo praviti, već planiramo jedan izlet da pravimo ovdje na Konjuhu, tako da to ćemo još polako ovo ljeto. Općina Banović je i u ovom slučaju prepoznala značaj rada sa mladim ljudima, te je bila generalni pokrovitelj kampa izviđača u grad Potoku. Prema riječima općinskog načelnika Mehmeda Hasanovića, banovićki izviđači su ponos Banovića i najbolji ambasadori naše općine, a Aida je primjer da na mladima svijet ostaje. Ja se zahvaljujem Aidi na entuzijazmu, zahvaljujem se prije svega Robertu Lapčeviću koji pravi tu strukturu ljudi da preuzimaju. Zaista on daje sebe nesebično, troši svoje vrijeme, a ovo je danas prelijepa priča. Imamo nove članove, imamo druženje iz različitih mjesta i imamo goste koji će skupa sa njima iz Zenice raditi, sve to vodi Aida. Ono što je posebna čast jeste da otprilike Aida sa svojim projektima napreduje. Evo imamo i drugu djevojčicu koja će također biti aplicirana za nove medalje, odnosno nova odlikovanja, a ono što je posebno čast Banovića da postoji mogućnost da Aida veoma brzo bude na nivou Evropske unije učlanjena i to je nešto zaista ponos Banovića. Nakon što se realizuju sve aktivnosti planirane u okviru projekta Izviđački svijet, Aida će izvještaj prezentovati odredu izviđača Plamen, općini Banovići te Savezu izviđača Federacije Bosne i Hercegovine. U oktobru mjesecu svoj projekat će prezentovati i mentorima iz Europske unije u Sloveniji, nakon čega bi trebala dobiti čin instruktora.